Peko je izuzetno sretni da ste se uspjeli na kraju ponovno naći među osvajačima medalja. Pozvat ću najprije našu kapetanicu Stelu Posavec, da je malo čujemo, da vidimo kakvi su bili ti dani u Alžiru. Da, bio je ovo dugačak put, počeš od pripremom prelogu, sve do Alžira do rana, ali eto, na kraju sav trud i sve se isplatilo jer smo uspjeli doći sa srebrnom medaljom doma, tako da smo svi presretni, prezadovoljni s rezultatom, uključujući sve uvjete i sve što nas je pratilo ovih 3 tjedna i na kraju krajeva zadovoljni smo. Dvije pobjede u skupini, fantastična predstava u polufinalu, ali protiv Španjolske jednostavno nije išlo. Da, u skupini smo pobjedili 2 utakmice, također izgubila od Španjolske. Polufinala sa Srbijom smo odigrali odličnu utakmicu i preuzeli prednost od početka do samog kraja. No, nažalost, u finalu protiv Španjolske nije išlo, ali to je jedna jako dobra i kvalitetna ekipa, tako da nismo izgubili od neke loše ekipe, nego od stvarno kvalitetne ekipe. Možda je ponestalo malo snage i malo koncentracije na kraju utakmice, ali velim, zadovoljni smo. Pa da, iskreno, očekivala sam i željela sam na to neko povjerenje i mislim da sam odradila to baš što bi. Što je bitno da smo se apsolutno brzo adaptirali na to, idemo samo. Mi smo rekli, mi smo sportaši, došli smo ovdje igrati, nismo se došli igrati doma. Ne, došli smo igrati, došli smo ovdje osvojiti medalje. One koje ne znaju, ovaj turnir je bio jako jak. Reprezentacija Turske je recimo došla u najjačem sastavu, reprezentacija Turske u ovom trenutku je jedna od dosta kvalitetnih za Europu. Oni nisu čak ušli u prvi čet. Reprezentacija Španjolske, o kojoj mi pričamo, pripremala se za ovo prvenstvo 3 tjedna. 3 tjedna, s tim da su imali 4 ili 5 igračica koji su bili na svjetskom prvenstvu sada u Španjolskoj. Počeši sa Carmen Campos, sa Casomom na Piotmenu itd. Morate shvatiti da nam se na prvoj prijateljskoj utakmici sa Srbijom povredila Andreja Šimara. Znači više i nema 15 nego 14. I da se na utakmici protiv Alžira povredila i Lucija Bešić. Znači više nemamo 14, nemamo 13. I sve to Čura su izdržale. Nikad nismo zaplakali, nikad nismo zajaukali, imamo ovoga, nemamo ovoga. Jednostavno smo išli dalje i ono kaj je Čira znao reći, chapeau, skidami kapu.